putu pored Ribničkog jezera okupio se veliki broj automobilista i ljubitelja automotosporta zbog trka sa ukupno 118 vozača iz Srbije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Severne Makedonije i Bugarske, i to u dve discipline. Novu sezonu prvenstva Srbije u brdskim trkama otvorila je nagrada Zlatibora Gold Gondola. Takmičari su bili podeljeni u 10 klasa, a do pobjede u generalnom plasmanu došao je Ivan Mandić ispred Uroša Brkića i Momira Subotića. Svi funkcioneri koji su došli ispred Saveza i koji su učestvovali i koji su bili kao posmatrači su izuzetno zadovoljni. Publika je bila izuzetno zadovoljna, takmičari su bili izuzetno zadovoljni, tako da je to bio primarni cilj nas kao organizatora. Inače, brdske trke se prvi put organizuju na ovim područjima, to jest na području Zlatibora, i staza je prvi put vožena ove godine, tako da je bila nova za sve takmičare. Međutim, oni su to dobro savladali. Bilo je par izletanja, međutim, ništa opasno. Staza je bila dobro pripremljena, tako da bezbednost je bila na najvišem nivou. To nam je bio prioritet. Održana je prva trka Super Driver Kupa, gde su učestvovali i domaći takmičari iz Čajetine. Dejan Jovanetić i Željko Starčević su osvojili odličja, a nadmetao se i Ivan Jovanetić. Učinak domaćih takmičara na Super Driver Kupu je bio odličan. Dejan Jovanetić je bio prvi u svojoj klasi, kao i Željko Starčević, koji se odlično pokazao i time doneli dosta bodova za klub. ASU Zlatibor zahvalio se opštini Čajetina, lokalnom sportskom savezu, turističkoj organizaciji Zlatibor i ostalim institucijama, ustanovama i preduzećima na pomoći u organizaciji ovako zahtevne trke. U narednom periodu članovi kluba će učestovati na trkama u Srbiji i zemljama u okruženju, a sljedeće domaćinstvo imaće naredne kalendarske godine.